Inspekcija Ministarstva zdravlja podnela je prošle godine 1056 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka protiv roditelja koji nisu vakcinisali svoju decu, a u prva dva meseca ove godine još 202 zahteva, saopštila je danas Vlada Srbije. Vlada je takođe apelovala da se nastavi sa vakcinacijom dece protiv malih boginja i ukazala da su dosadašnje aktivnosti dale pozitivne rezultate i da je imunizacija dece uzrasta od 12 meseci do 14 godina dostigla 94,3%. To je, kako je saopšteno, za oko 5% više u odnosu na novembar prošle godine i značajno više u odnosu na obuhvat iz prethodnih godina. Time je ostvaren napredak na planu uspostavljanja kolektivne imunizacije. Broj vakcinisane dece obaveznom MMR vakcinom na teritoriji cele zemlje značajno je povećan nakon preduzetih mera Vlade Srbije i Ministarstva zdravlja u periodu od oktobra prošle godine do sada. Najveći obuhvat je zabeležen na teritoriji Vojvodine, a u Beogradu je najveće povećanje od oktobra 2017. do danas. Epidemiolozi, imunolozi, zvaničnici zdravstvenog sistema Srbije godinama unazad su upozoravali na opasnost od mogućeg pojavljivanja epidemije malih boginja usled sve manjeg broja vakcinisane dece. I dok je 2013. godine procenat vakcinisane dece iznosio 92,6%, taj procenat je 2016. godine iznosio 81%. Takvi podaci su doveli do toga da se upozorenja stručnjaka obistine i u oktobru 2017. godine su registrovani prvi slučajevi malih boginja kod nas. Do 28. marta ove godine na teritoriji Srbije, uključujući i teritoriju Kosova i Metohije, ukupno je registrovano 4225 slučajeva malih boginja.